What you want? What? Ako je treba, želim brzo oporavak. Hvala lijepo. Vidimo da li još nešto treba. Evo vidiš da se nije se slobio u tomu slobih ministra. Prvo dan, da prvo što vanje slova. Moji kolega ministra da su došli za vas, pogledaju da. Na svu sreću nije bilo tragičnih. Nije, to stvarno. Posljedica da je neko stradao tragično, ali ovaj... Bitno je da ste dobili zdravstvenu zaštitu. Svi su i ljudi pomogli, i doktori, i sestre, i narod, i spjevalja. Znači baš su nas ono, i brzo su nas i transportovali, sve je bilo. Pa veo sale službe, policija, policija znači, isto. Službe i spašavanja, odradili su dobro sve. Svi su bili, znači prva liga. Za Minhanom, Bogu. Da smo preživali. Dobili ste svu potrebno. Jeste li se vidjeli sa porodicom? Da iskažem žaljenje za saobraćajnu nezgodu koja se desila, ali je činjenica da su svi učesnici u ovoj saobraćajnoj nezgodi, pa i svi mi imali sreću da nije bilo smrtno stradalih. Ja kao ministar unutrašnjih poslova želim da iskažem i pozitivan odnos, to jest pohvalim aktivnosti službenika policije, aktivnosti službe zaštite i spašavanja i naravno aktivnosti hitne pomoći. S ovim događajem pokazalo se na djelu da su sve službe, policijska služba, služba zaštite i spašavanja, služba hitne pomoći, brzo i sinhronizovano reagovale, tako da su svi povrijeđeni brzo dobili neophodnu prvu medicinsku pomoć. Ja želim da se zahvalim i policiji Srbije na saradnji sa policijskim službenicima Crne Gore u transportovanju povrijeđenih put Srbije i u njihovim aktivnostima na preusmjeravanju saobraćaja sa kolovrata na Dobrakovo da bi se oslobodili eventualno eventualne saobraćajne gužve koja je mogla i ove aktivnosti da na neki način uspori. Naravno, ovo je pokazalo znači i punu plemenitost i solidarnost građana Pljevalja u ovoj aktivnosti i to je svakako sve zajedno za jednu veliku pohvalu i policiji i službama zaštite i spašavanja i zdravstvenim radnicima i građanima Pljevalja, da danas nemamo velikih posljedica. Znači, sinoć je tužilac brzo došao na licu mjesta sa saobraćajnim vještakom uz asistenciju i obezbeđenje policije i izvršio uviđaj ove saobraćajne nezgode, tako da će se utvrditi razlozi, uzroci i odgovornost za saobraćajnu nezgodu u ovoj proceduri koja je zakonski definisana.